pandemije. Idemo sada dalje, da vam približimo jednu situaciju. Vidjet ćete jedan prilog koji je sinoć uzburkao vode u Italiji. Dotle je došlo da komentarišu svi poslanici, premijer, ministri. Naime, prilog je emitovan 16. novembra 2015. prije 4,5 godine na Rai 3. Dakle, Leonardo emisija, naučna emisija. Prilog iz medicine, kao Kinezi prave jedan eksperiment, malo je ko obraćao pažnju, ali sada ćete čuti u originalu kako je to izgledalo tada. Dakle, bez ikakvih drugih interpretacija čućete prevod tih 2,5 minuta tog priloga iz novembra 2015. godine i samo se prebacite u to vrijeme, a znamo kakva je danas situacija. Kineski naučnici stvorili su jedan novi supervirus preko proteina izvučenih iz slijepih miševa, stavljenih na jedan njima stari poznati virus. Naravno, to je samo jedan eksperiment naučni, ali ipak stvorio je mnogo polemika i u naučnom svijetu, medicinskom i između država. Dakle, izvući proteine iz slijepih miševa i staviti ga na njima poznati virus SARS iz 2003. i na taj način probati ga na miševima. Efekti su bili ubitačni, ali upravo je stigla i potvrda da bi ubitačan bio efekat na čovjeku. Dakle, da li vrijedi stvoriti jednu tako veliku prijetnju, imati praktično biološko oružje lagano u svojim rukama, samo da bi sigrali nauke i eksperimenata? Dakle, tu je i stari mit o Dedalu Ikaru, kako njegov sin nije mogao da leti, ali slijepi miševi itekako lete. U Kini ih ima puno i eto sada su odlučili da sa njima prave eksperiment. Dakle, jedna površna stvar, jedan koronavirus iz ove porodice, ali novi koronavirus koji bi bio još opasniji, ovaj koji je stvoren u laboratoriji. Dakle, pokazao se smrtonosnim za miševe i definitivno bi bio mnogo opasan i za ljudski organizam. Jednostavno, stavljanje na virus SARS koje može uvijek da se uradi jer tih uzroka imaju milion i onda evo kako bi napao ljudski organizam preko molekula koji bi se stvorio, dakle CHIO, jednostavno ušao bi u ljudska pluća i mogao da napada sve ljudske ćelije. Prije svega bilo bi teško za disanje, dakle za respiratorne organe. Naravno, potvrda je još lakša za Kineze je ta da se ne bi morao koristiti miš kao posrednik u svemu tome, već bi direktno ovaj virus mogao da se pusti i da napada ljudski organizam. Jednostavno su Amerikanci odmah tražili da se ovo zaustavi, da je to klasična zloupotreba i oni su takve eksperimente prekinuli. Dakle, ovo bi bilo biološko oružje i da će Kinu staviti pod kontrolu ako ovo ne uradi. Kinezi su rekli da je samo ovo eksperiment i da bi korist bila velika. Ipak, ta teorija ne ubjeđuje mnoge. Kakva korist kada se igraš sa ljudskim životima? Jednog dana neko bi mogao da ga izvuče iz laboratorije. I šta onda? U ovo vrijeme pametnije je ne stavljati nikakve organizme i mikroorganizme koji napadaju čovjeka, jer svijet je takav da je rizik enorman. Ovo su riječi tada upotrebljene 2015. E sad, kad je sinoć ponovo bačen u vatru ovaj prilog, došlo je do vrha države, oni kažu da ne znaju, da će pitati naučnike. Naučnici kažu da ovo nije taj isti virus, da ovaj sada, nažalost, 100% prirodani, da je vještački, lako bi se našao lijek i tako dalje. Uvjeravaju, jako je sve slično po modelingu, da COVID-19 zapravo nije ovakav, da postoji razlika. Ipak, ovo jeste rađeno tada, 2015. Ovo je taj prilog, nije nikakav fake, već tada je emitovan prilog koji je još pokrenuo neki